Dame i gospodo, otvaram 19. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. O sednici prisustuje 11 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Je li prisustuje neko iz ministarstva? Ne. Dobro. Za današnju sednicu predložem sledeći dnevni red i jedna tačka dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji koji je podnela Vlada. Da li ima predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ukoliko nema, stavljam dnevni red na glasanje. Ko je za to da se usvoji? Zaključujem glasanje. Dobro, zaključujem glasanje. Da li... I sad imamo rezultate. 10 za... Dobro, ajde, jednoglasno smo usvojili predloženi dnevni red. Na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji podneti su sledeći amandmani. Na član 3, narodni poslanik Dragan Jovanović, na član 4, zajedno narodni poslanici Aleksandar Senić, Janko Veselinović, Biljana Hasanović, Korać i Branka Karavidić, na član 9, narodni poslanik Đorđe Stojčić, na član 9, Stojšić, na član 9, zajedno narodni poslanici Goran Ćirić, Borislav Stefanović i Dragan Šutanovac, na član 9, zajedno narodni poslanici Aleksandar Senić, Janko Veselinović, Biljana Hasanović, Korać i Branka Karavidić, na član 12, narodni poslanik Suzana Spasović, na član 13, zajedno narodni poslanici Goran Ćirić, Borislav Stefanović i Dragan Šutanovac, na član 13, narodni poslanik Đorđe Stojšić, na član 14, zajedno Goran Ćirić, Borislav Stefanović i Dragan Šutanovac, na član 14, narodni poslanik Đorđe Stojšić, na član 14, zajedno Aleksandar Senić, Janko Veselinović, Biljana Hasanović, Korać i Branka Karavidić, na član 14, narodni poslanik Suzana Spasović, na član 18, zajedno Aleksandar Senić, Janko Veselinović, Biljana Hasanović, Korać i Branka Karavidić, na član 21, narodni poslanik Mirko Čikiriz, na član 21 Dragan Jovanović, na član 21 zajedno Aleksandar Senić, Janko Veselinović, Biljana Hasanović, Korać i Branka Karavidić, na član 22 zajedno Aleksandar Senić, Janko Veselinović, Biljana Hasanović, Korać i Branka Karavidić, na član 24 zajedno Dubravka Filipovski i Zlata Đević, na član 25 zajedno Dubravka Filipovski i Zlata Đević, na član 37 zajedno Aleksandar Senić, Janko Veselinović, Biljana Hasanović, Korać i Branka Karavidić, na član 39 zajedno Goran Ćirić, Borislav Stefanović i Dragan Šutanovac, na član 39 Đorđe Stojišić, na član 40 zajedno narodni poslanici Aleksandar Senić, Janko Veselinović, Biljana Hasanović, Korać i Branka Karavidić, na član 42 zajedno Aleksandar Senić, Janko Veselinović, Biljana Hasanović, Korać i Branka Karavidić, na član 44 Goran Ćirić, Borislav Stefanović i Dragan Šutanovac, na član 47 zajedno Aleksandar Senić, Janko Veselinović, Biljana Hasanović, Korać i Branka Karavidić, na član 59 zajedno Goran Ćirić, Borislav Stefanović i Dragan Šutanovac, na član 65 zajedno Goran Ćirić, Borislav Stefanović i Dragan Šutanovac, na član 66 zajedno Goran Ćirić, Borislav Stefanović i Dragan Šutanovac, na član 67 zajedno Goran Ćirić, Borislav Stefanović i Dragan Šutanovac, na član 68 zajedno Goran Ćirić, Borislav Stefanović i Dragan Šutanovac, na član 69 zajedno Goran Ćirić, Borislav Stefanović i Dragan Šutanovac i na član 70 zajedno narodni poslanici Goran Ćirić, Borislav Stefanović i Dragan Šutanovac. Predlažem zbog racionalnosti u radu da objedinimo, ako se slažete, raspravu o svim predloženim amandmanima. Slažemo se. Dobro. Da li se neko javlja za reč? Dobro. Ako se niko ne javlja za reč, ja imam samo jedan stav da iznesem vezan za član 37, to jest amandman na član 37 koji su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandar Senić, Janko Veselinović, Biljana Hasanović, Korać i Branka Karavidić. Taj amandman se odnosi na zastoj zastarelosti prava na utvrđivanje i naplatu poreza iz porednih poreskih davanja.
suština je da se u članu 114z doda stav drugi koji glasi: upravni spor iz stava 1 tačka 1 ovog člana pravosnažno se okončava u roku od 6 meseci od pokretanja spora. Zakon o upravnim sporovima, koliko ja znam, ne propisuje rok u kome se upravni spor mora okončati, a sa druge strane postoji, dakle, zakon o upravnim sporovima koji se ovom materijom bavi na jedan celovit način. Zakon o poreskom postupku i poreskoj administraciji prosto po svojoj materiji nije zakon koji bi trebao da uređuje sudske postupke, između ostalog i upravni spor kao jednu vrstu sudskog postupka. Tako da ja predlažem da za sve amandmane zauzmemo stav da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, a da za ovaj amandman, dakle na član 37, zauzmemo stav da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Evo, to je moj predlog. Ako želite da se uključite u diskusiju, izvolite. Izvolite. Gospođa Snežana Malović. U ovom delu nije u skladu sa Ustavom. Prvo, mi dajemo formulaciju da je jedan amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Dakle, mi ne razdvajamo da li je nešto u skladu sa Ustavom, pa onda da li je nešto u skladu sa pravnim sistemom. Dakle, mi razmatramo amandmane sa stanovišta njihove usklađenosti sa Ustavom i sa pravnim sistemom. I sa tog stanovišta moj predlog je da ovaj amandman odbijemo zato što nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prosto nije u skladu sa načelom koherentnosti pravnog sistema i suštinski on zadire u materiju upravnog spora, što apsolutno nije bila intencija zakonodavca i niti je bila intencija predlagača, odnosno vlade, u tom smislu. To razumem i onda molim samo da se ovom amandmanu posebno glasa. Naravno, naravno. Evo, stavljam na glasanje predlog da sve podnete amandmane, da povodom svih podnetih amandmana ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, a da amandman na član 37 odbijemo zato što nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Ko je za ovakav predlog? Odnosno, glasujem. Glasujemo posebno o ovom amandmanu. Glasujemo svim ovim ostalim. Da glasujemo posebno o 32 i ovaj poslednji da bude... Posebno da glasamo o članu 37. Dobro, evo, ja onda stavljam na glasanje... ja onda stavljam... Ajde onda samo da ponovimo glasanje da... Ne, ovo znači za prvu, ovo bi bilo glasanje za sve ostale. Za sve, a posebno glasanje za... Dobro, znači, evo ja ću isto da glasam za, znači, za sve amandmane da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, a posebno stavljam na glasanje ko je za to da amandman na član 37 odbijemo zato što nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Samo da zaključite prvo glasanje ovo. Se zaključuje glasanje za prvo. Zaključujemo glasanje. Zaključujemo glasanje za 11, ukupno 11. U čemu? U odnosu na amandman 37. O tome još nismo, o tome još nismo. O tome još nismo. O tome još nismo. Znači, 11 za, ukupno 11, dakle, jednoglasno smo zauzeli stav da su svi amandmani, da su amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. E sad, posebno stavljam na glasanje predlog da amandman na član 37 koji su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandar Senić, Janko Veselinović, Biljana Hasanović, Korać i Branka Karavidić, da taj amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Ko je za ovaj predlog? U skladu je protiv. Ko je za, ko je, ako ste, niste u skladu, onda protiv.
Ne, ja sam pitao ko je za to da, jer mi, šta mi stavljamo, koju formulaciju, da se odbija amandman? Zbog elektronskog sistema on nema tu formulaciju. Elektronski sistem ima samo pozitivno pitanje. Dobro, onda smo protiv amandmana. Ajde. Mi smo glasili za predlog da ovaj amandman je u skladu sa ustavnim sistemom i izjasnili smo se 10-1. I to konstatujete u zapisniku šta su komplikovane. Sačuvaj, idemo ponovo. Nema potrebe da glasamo, smo se izjasnili. 10 je bilo zato da nije u skladu sa ustavom, 1 je bio uzeo. Evo, ponavljamo glasanje, ajde, ponavljamo glasanje, znači na član 37. Dakle, ja glasam protiv, zato što smatram da amandman nije u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Zaključujemo glasanje i konstatujemo protiv 10, uzdržan 1, glasalo 11. Ukupno 11, dakle, konstatujem da je Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo zauzeo stav da amandman na član 37 nije u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo iscrpili ovu jednu tačku dnevnog reda, zaključujem sednicu i zahvaljujem se svima na učešću i radu.